Što se tiče prve tačke, već za tih prvih 9 meseci vidimo uspešno izvršenje budžeta opštine Ruma, koje prelazi 60% izvršenosti budžeta. Znači, što znači da do kraja ove kalendarske godine, tačnije do 31.12.2022. godine, očekujemo izvršenje budžeta od nekih 80, pa možda čak dođemo i do 90% ukupnog izvršenja budžeta, što govori o našoj odgovornoj upravi, odnosno našem odgovornom radu i uspešnom pravilnom poslovanju, što je zapravo bio i naš cilj tokom ove godine i tokom ovog truda da što više realizujemo projekata i planova koje smo na početku godine obećali našim građanima.